Stuka! Au! Stuka! Oj, zdravo, bati! Ej! Bati! Bati! Ne zaboravimo, često se dešava da naš odaci poneki preko noći osvane kao milijarder. Dok se to ne ostvari, za sad im preporučujem da na pocepanoj čarapi u delu gdje su prsti... Šta je snio? Pano. Ima pano. Ima pano. Evo sa 60. Ej, šoferu, dodaj gas, dodaj gas. Sad umećemo 120 u krivinu. 120 u krivinu, pazite sad. Evo krivine, gledajte krivinu. A gledajte kako ko za 50, a jebate. Prvo je što gura. Da prelazimo Škodu, a Škoda je ostala.